Jedna dobra vest za one koji su prebolili koronu. Njihove šanse da se ponovo zaraze su 91% manje u narednih 7 meseci, pokazalo je istraživanje na Medicinskom fakultetu u Gracu. To znači da je imunitet posle preležane bolesti samo par procenata manji od onog koji omogućuju vakcine. Pfizerova ima 95% zaštite. To znači da ranija infekcija koronavirusom stvara gotovo isti nivo zaštite kao kod vakcinisane osobe, bar u kratkom razdoblju.